Poštovani gledatelji, dobrodošli u novo izdanje emisije Sasvim iskreno. Danas je Dan armije, čestitam svim borcima i svima vama građanima Bosne i Hercegovine, onima koji doživljavaju Armiju Republike Bosne i Hercegovine kao svoju. Naš gost danas je general Mustafa Polutak. Bio je komandant 4. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, brigadni general, bio je član generalštaba Armije Republike Bosne i Hercegovine, danas je predsjednik udruženja za zaštitu tekovina borbe za Bosnu i Hercegovinu. General Polutak, dobrodošao u emisiju, sasvim iskreno. Hvala vam na pozivu, drago mi je. Čestitam vam Dan armije. Hvala, čestitam ja vama. Hvala. Hvala vam na pozivu, drago mi je da sam pozvan da učestvujem u emisiji povodom 25 godina od formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Imamo ovaj jedan, da kažemo, mali jubilej, 25 godina. Smatrate li vi da je Armija Republike Bosne i Hercegovine, lično smatram, ali ovo želim vam postaviti pitanje, da je to najveća tekovina naše države i našeg naroda? Najznačajnija? Pa jedna od najznačajnijih, možda i najznačajnija, jer je svaka država neophodna da u svom sastavu ima i odbrambene snage. Mi dobro znamo da je odmah posle referenduma i po priznavanju države Bosne i Hercegovine od strane međunarodne zajednice, a to je bilo 6. aprila 1992. godine, već 8. aprila predsjedništvo Republike Bosne i Hercegovine svojom uredbom odredilo teritorijalnu odbranu kao nosioca odbrambenih snaga Republike Bosne i Hercegovine. Ovo je vrlo bitno zbog toga što je odmah nastavljen kontinuitet djelovanja odbrambenih snaga u Bosni i Hercegovini i to legalnih oružanih snaga koje su posle u koju je posle ušlo i svo ostalo društvo koje je učestvovalo u odbrani Bosne i Hercegovine i patriotske snage i zelene beretke i drugi naoružani oblici koji su učestvovali. To je isto urađeno na osnovu odluke predsjedništva odmah 9. aprila 1992. po kojoj su svi oružani sastavi bili dužni da se do 15. aprila 1992. godine stave pod komandu teritorijalne odbrane i zbog toga je i uzet 15. april kao dan formiranja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Tačno je to, kako ste vi postavili pitanje, da li je to glavna ili glavni element u jednoj državi, da je to veliko postignuće i to je istina, jer je armija praktično od osnutka pa do kraja pokazala i dokazala da se uspješno borila za Bosnu i Hercegovinu i na kraju uspješno odbranila Bosnu i Hercegovinu i Bosna i Hercegovina danas opstaje zahvaljujući armiji Republike Bosne i Hercegovine. Nakon što je završena agresija na Bosnu i Hercegovinu, došao je Dayton i onda su došle implementacije Daytona, pa je došlo na red i reformiranje armijskog sistema. Imali smo Armiju Republike Bosne i Hercegovine, imali smo vojsku RS-a i tako dalje. Pa su onda u tim izmjenama došlo je da, nećemo reći ukidanja armije, ali evo jedan preustroj gdje je napravljena Vojska Federacije, pa kasnije i Oružane snage Bosne i Hercegovine. Da li se tom činu moglo pristupiti na drugi način, odnosno da li se mogla u nekoj jačoj formi, da tako kažem, sačuvati Armija Republike Bosne i Hercegovine u tom nekom oružanom sistemu Bosne? Pa vidite, Bosna i Hercegovina u samom Daytonu, kako je ustavno uspostavljena, stavljena je u jednu situaciju da ne može sama odlučivati o svojoj sudbini, a između ostalog i o svojim oružanim snagama. Prihvatili smo odredbama tog ustavnog rješenja da se reorganizuje armija i sve oružane snage na prostoru Bosne i Hercegovine. I to je rađeno uz saradnju ili pod mentorstvom
u prvom redu snaga NATO ili takozvane, nije takozvane, nego MPRI organizacije na čijem čelu je Amerika, odnosno Sjedinjene Američke Države. Mi smo to prihvatili i po tome smo radili. Kasnije na tome se odmah radilo u organizaciji zajedno sa Hrvatskim vijećem odbrane i na taj način je formirana Vojska Federacije. Posle je tome priključena i Vojska Republike Srpske i formirane su oružane snage Bosne i Hercegovine. Ja ću reći da je to jedan od uspješnih zadataka ili aktivnosti koje je Bosna i Hercegovina preuzela i koje je prihvatila po uputama i, da kažem, po odredbama međunarodne zajednice i to je provodila u skladu sa tim smjernicama. E sada, da li je i koliko je to došlo do i kako je došlo do organizacije i do tolikog smanjenja, iskreno da kažem, mi vojnici smo bili protiv toga. Ja sam lično, obzirom da sam bio na čelu u to vrijeme uprave za organizaciju i strukturu Armije Republike Bosne i Hercegovine, a posle Vojske Federacije, o tome raspravljao i vodio rasprave sa oficirima Sjedinjenih Američkih Država i pokušavao sam objasniti da je neposredno završen rat, da još ima dosta neriješenih pitanja, da još je neophodno da imamo jače oružane snage, odnosno jaču snagu koja bi eventualno stala na branik Bosne i Hercegovine ako bude ugrožena. Njihov odgovor je bio, tu su snage SFOR-a, tu su snage NATO, posle snage EUFOR-a, koje neće dozvoliti bilo kakve ekcese u Bosni i Hercegovini, neće dozvoliti bilo šta što bi narušilo integritet Bosne i Hercegovine. Na tome su insistirali, naše rukovodstvo, da kažem, je to prihvatilo i mi smo postepeno išli u reorganizaciju i smanjenje brojnog stanja u našoj armiji, odnosno u oružanim snagama u Bosni i Hercegovini. Tako da, danas mi imamo u našim oružanim snagama negdje po zadnjoj odluci 8200 profesionalnih vojnih lica i predviđeno je da imamo 5000 rezervnog sastava. Međutim, karakteristično da kad se tiče tih 5000 rezervnog sastava, to još nikad nije stavljeno u funkciju i još se na tome ne radi. Po meni bi trebalo na tome da se poradi. Ako bi sad me pitali da li su ove snage dovoljne da odbrane Bosnu i Hercegovinu... To je bilo sljedeće pitanje. Ja bi vam rekao da nisu. One su prvenstveno sad namijenjene, vidite, da zajedno sa ostalim međunarodnim snagama učestvuju u tim međunarodnim sigurnosnim akcijama, aktivnostima širom svijeta i tako se i uključuju dijelovi naših oružanih snaga u pojedinim zemljama gdje su ta ratna žarišta sa ciljem da se to prevaziđe. Koriste se još i u slučaju elementarnih nepogoda i tako dalje. Tako da, razmišljati na to da su ove sada snage sposobne da u slučaju eventualno nekih belaja u Bosni i Hercegovini mogu odbraniti Bosnu i Hercegovinu, ne mogu. Bosnu i Hercegovinu nastavno je pitanje da li bi svi branili. Bosnu i Hercegovinu i dalje bi branio, znači, narod, odnosno Bosanci i Hercegovci, patrioti koji su i ranije branili Bosnu i Hercegovinu i odbranili. I ja sam ubeđen da bi to bilo i u budući. Da se malo vratimo na period prije agresije. Vi ste bili oficir Jugoslovenske narodne armije jedan duži period. Upoznali ste dosta kolega i drugih nacionalnosti i tako dalje. Da li ste i kada, ako jeste, mogli osjetiti tu promjenu Jugoslovenske narodne armije u srpsku vojsku? Da li je to neki period koji je trajao godinu, dvije, ili je to nešto duže? Da li se tu nešto pripremalo u smislu da se neki kadrovi drugi eliminišu, da se dovode srpski i tako dalje? Osjetilo se to. I ja sam kao oficir u Jugoslovenskoj narodnoj armiji
a oficir sam od 70. godine. Bio na, uglavnom na komandnim dužnostima i zadnja dužnost koju sam obavljao, to je bio komandant, bila je dužnost komandanta artilerijskog puka u Kiseljaku u sastavu 4. korpusa Jugoslovenske narodne armije ili Sarajevskog korpusa tada. Bio sam u činu potpukovnika, uskoro bi trebalo da dobijem i čin pukovnika. I znači bio sam prilično obaviješten i informisan šta se dešava u Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji, šta se dešava u Jugoslovenskoj narodnoj armiji. Pošlo bi od toga, znači, od smrti našeg predsjednika Josipa Broza Tita, vidjelo se da sistem u Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslaviji ne funkcioniše onako kao i dotada. Počele su da se pojavljuju te nacionalne ili, bolje reći, nacionalističke snage ili vođe koje sve više djeluju na okupljanju sopstvenog naroda i, kako to oni kažu, stalno propagiraju ugroženost svoga naroda i da postoji potreba da se taj njihov narod brani. Slovenci, Hrvati, Srbi, Albanci i tako dalje. Tako da iz godine u godinu to je jačalo, poslije znači 80. godina. To se očito vidi već krajem 80. godina, posebno u Jugoslovenskoj narodnoj armiji, kada imamo jednu promjenu, tada je meni ovako prevrnulo kod mene, kada se zvijezda petokraka, koja je bila simbol Jugoslovenske narodne armije, mijenja i stavlja se simbol, ne znam da li ste vi, vi ste mladi bili, momci, stavlja se trobojka samo. Znači, to je već jedan veliki znak bio. Posebno, ako se prisjetimo govora Miloševića na Kosovu, na Gazimestanu, povodom obilježavanja godišnjice Kosovske bitke i tako dalje, i njegovih poruka, a posle onih mitingaških događanja naroda i svega drugog, očito se vidjelo da stanje nije dobro i da se pripremaju turbulentna vremena u Jugoslaviji. Ono, pošto ste me upitali kada sam ja to posebno osjetio, to je 91. godina, možda tu negdje u proljeće, kada već počinju otvoreni sukobi i neslaganja u okviru Socijalističke federativne republike Jugoslavije između republičkih rukovodstava i nastojanja da se svoje rukovodstvo istakne nad ostalo i tako dalje. Ističeo se tu posebno srpski nacionalizam koji djeluje, koji pokušava da stavi sve pod svoju komandu, pod svoju jurisdikciju, pa imamo derogiranje Ustava Socijalističke federativne republike Jugoslavije od strane Socijalističke republike Srbije, kada se ukida autonomna pokrajina Vojvodina, autonomna pokrajina Kosovo i stavlja se to sve u okvir Srbije. I onda imamo dešavanja po Sloveniji, Hrvatskoj i tako redom. U Jugoslovenskoj narodnoj armiji također su lomovi. Imamo sve više, znači sada, tih podjela i sve više neslaganja, jer nacionalne sad grupacije počinju da djeluju i na strani sada slovenačkog nacionalizma, hrvatskog, albanskog, srpskog i tako dalje, gdje žele da se grupišu, da djeluju. Ono što je posebno karakteristično, obzirom da je u Jugoslovenskoj narodnoj armiji negdje preko 70% što Srba, što je Crnogoraca, činilo to jezgro, u prvom redu mislim tu na oficirski i podoficirski kadar, je jasno opredeljivalo i tu sada nacionalnu opredeljenost Jugoslovenske narodne armije i sve više je ona naginjala prema tim stavovima koje je zagovarao Milošević i taj režim u Srbiji. Sve više se znači orijentisalo na tu stranu. Posebno kada je došlo do rata u Sloveniji,
rata. Iako u Sloveniji ne možemo i nazvati da je to rat, to je kratko trajalo, to je jasno bilo da je to praktično sve dogovorno i da, kako to kažu Srbi, nas ne interesuje Slovenija, tamo nema Srba i mi nećemo tamo ni ratovati. I onda jednostavno je i bila naredba povlači se iz Slovenije. E, sad je pitanje bilo sa Hrvatskom i dalje u okviru Jugoslavije sa drugim republikama. Tih godina, 90-ih, dolazi do nagle promjene u strukturi, posebno visokog oficijskog kadra na pozicijama generala. Ja ću recimo navesti primjer da je u jednom periodu jedan dobar broj tada muslimana ili bošnjaka bio na ključnim pozicijama u Jugoslovenskoj narodnoj armiji. Počeo je od Rahmije Kadinića, Čemala, Čemalovića, počeo od Durmića, Ekrema, od Muje Mujkića, Fetahagića, Jakića i tako dalje. Znači, desetak, Ibrahim Alibegović, desetak generala muslimanski na jakim pozicijama. Na jednom, neposredno, znači, krajem 91. godine, ostaju samo trojica. I to na funkcijama, znači, sporednim, da kažem tako. Ibrahim Alibegović u Beogradu na funkciji komandno centra vojnih škola. Jakić je zamjenik ili načelnik štaba ovdje teritorijalne odbrane u Bosni i Hercegovini i Fetahagić je u sekretarijatu za odbranu. To sve pokazuje da se sve priprema ta već srbizacija ili promjena strukture u jugoslovenskoj narodnoj armiji. Ja sam to posebno doživio kao komandant u Kiseljaku, ovdje neposredno pored Sarajeva. I tada mi je prvi put palo u oči kada vojnici, znači aktivni, regruti, jeli, kako to mi kažemo, masovno bježe iz redova Jugoslovenske narodne armije. A posebno je to karakteristično iz određenih krajeva. Za mene je to posebno karakteristično bilo Knin, Slavonija, gdje je dobar dio sa tog prostora bilo regruta i bježe, dolaze u Kiseljak. A mi dobijemo naredbu da sa policijom to sve hapsimo i vraćamo jedinice. Ja sam imao dobar odnos sa stanovništvom u Kiseljaku, cijenili su me i razgovaram sa roditeljima tih vojnika, znam da su došli. I oni kažu doslovice, naša djeca plaču, ne smiju da idu tamo, jer kaže u kasarni u Kninu, tamo je veći broj rezervista četnika sa bradom i stalno spavaju s kamom ispod jastuka. Nešto slično u Varaždinu, nešto slično u Virovici i tako dalje. I ja donosim odluku kao komandant, nema nikakve racije, akcije, fatanja tih regruta i vraćanja nazad. I onda polako u meni to prelama, ja jesam i dalje u kasarni, ali nastojim po svaku cijenu da vučem konce koji će doprinijeti da se i u Bosni pripremi odbrana za eventualnu agresiju. Ono što, hajde, nezgodno je, nije možda dobro da ja sam to pominjem, ali imajući u vidu naredbe koje su došle ili koje, za koje svi znaju da je teritorijalna odbrana smanjena, posebno u Republici Socijalističkoj Republici Bosni i Hercegovini, da je naoružanje koje je njeno vlasništvo stavljeno pod okrilje kasarni i napad njihovu kontrolu. Između ostalog, to naoružanje, recimo teritorijalne odbrane i MUP-a Kiseljaka je i kod mene u kasarni u Kiseljaku. Ja sam na razne načine, to je sad da ne pričam, duljio bi, obezbijedio da se kompletno oružje Ministarstva unutrašnjih poslova još u novembru 1991. reda Ministarstvo unutrašnjih poslova Kiseljaku, a naoružanje odreda teritorijalne odbrane u februaru 1992. Znači, u vrijeme tih naredbi, kad je najstrožije bilo to zabranjeno, uradio sam to na jedan, da kažem, svojstven način, da oni koji su me kontrolisali to nisu uspjeli da otkriju, da sam ja glavni igrač tu, a ajde sad ne da pominjem,
Zna se ko je čak i sudski odgovarao po tom pitanju. Ono što je karakteristično, znači, ostao sam kao komandant u Kiseljaku do javljanja na prihvatanja poziva da se javim u teritorijalnu odbranu zvanično 8. aprila, znači 92. godine. Prije toga sam stupao u kontakt sa određenim članovima Patriotske lige i sarađivao vezano po ovim pitanjima o kojima sam govorio. Znači, znao sam za to, uočio sam da će se to desiti i od prvog dana i kada je formirana, odnosno kada je preimenovana teritorijalna odbrana Socijalističke republike Bosne i Hercegovine u teritorijalnu republike Bosne i Hercegovine, stavio se na raspolaganje i bio na Vi ste bili funkcijama u toj u teritorijalnoj odbrani posle armije. Bili ste komandant 4. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine, koji je ratovao u jednom periodu i sa Srbima i sa Hrvatima, bio je na određen način obruču, bilo je tu nekih kritičnih situacija, momenata kad je prijetio i pad cjelokupnog Mostara i tako dalje. Pa evo, da nam malo izvojite te neke najznačajnije momente, da kažem, iz tih ratnih putešestija 4. korpusa Armije Republike Bosne i Hercegovine. Ja to uvijek pomenem i uvijek kažem da je 4. korpus bio u jednoj specifičnoj, pa često kažem, i najtežoj situaciji. I ne samo 4. korpus, nego i kompletan narod u dolini Neretve, odnosno Hercegovine. Prisjetit ćemo se da su prvi obračuni Jugoslovenske narodne armije i snaga koje su preferirale za odbranu Bosne i Hercegovine desio se u selu Ravnom i Čepikuće, znači još 1991. godine, znači od tada počne. Pa se prisjetimo onih događaja napada na sjeverni logor, ona cisterna sa eksplozijom i tako dalje i tako dalje. Sve su to, znači, momenti koji opredeljuju ta sva dolje zbivanja. Pa onda moramo posebno da naglasim, ja to uvijek naglašavam, ne znam kako da nazovem, ali ja to ne mogu drugačije reći nego izdaja rukovodstva muslimanskog ili bosanskog, bošnjačkog, u Mostaru, Konjicu i u mnogim drugim mjestima, gdje bez borbe predaju vlast HVO. Znači, predaju. Znači, SDA u Mostaru predaje vlast HVO. U Konjicu se to isto dešava, pazite. To se dešava u Kiseljaku i tako dalje, gdje sam ja tamo bio. Znači, na jedan lukav način, a zbog nepismenosti, ja bih tako rekao, bosanskog ili bošnjačkog rukovodstva u to vrijeme, oni to urade. I to je jedan moment koji treba imati u vidu kad se tiče, znači, prostora Hercegovine, posebno Mostara, Konjica i tako dalje. Treba imati na umu, ja to uvijek opet dalje pomenem, znači, još 1991. godine, kada funkcioniše Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija, mart je mjesec, sastanak u Karađorđevu, Miloševića i Tuđmana, kada oni dogovaraju podjelu Bosne i Hercegovine. Hercegovina se, znači, tada dijeli na pola. Znači, dolina Neretve je granica i tako redom do Ivana. I sada i jedni i drugi imaju svoje ambicije, imaju svoje ciljeve. Da taj prostor okupiraju i da stave pod svoju kontrolu. Normalno prvi ili drski je počeo prvo agresor srpski ili Srbije i Crne Gore, pa imamo dolazak rezervista i Užičkog korpusa i Podgoričkog korpusa i tako dalje na taj prostor, formiranje tih korpusa i sve one događaje koje se dešavaju početkom agresije i odbrana od te agresije od strane branioca Hercegovine, Mostara i drugih, znači, naših krajeva. Tu posebno, recimo, se može istaći taj period odbrane u Podveležju, možda ste čuli, možda i niste, kada se odvijaju žestoke bitke u junu mjesecu 1992. godine, pa onda žestoke bitke oko Konjica, jer Konjic je bio interesantan za sve tri strane, zbog namjenske industrije. A onda potiho, da kažem potiho, lukavo,
Hrvatski agresor pokušava na jedan, kako to oni uvijek, lukav način, da ovlada prostor Hercegovine instalirajući svoje satelite u Mati Šarli Dajđi. Ja to kažem, Jasminu Jeganci, Arminu Pohari, Juki Prazini, koji direktno destruktivno djeluju i sarađuju sa hrvatskim agresorom. To je karakteristično. I to još i danas mnogi nikad neće da priznaju, a ja to otvoreno kažem, jer to su ljudi koji u to vrijeme nisu dobro mislili Bosni i Hercegovini, a naše rukovodstvo nije dovoljno shvatilo tu njihovu ulogu i namjenu. Obzirom da sam ja bio na tom prostoru u toku rata, zadužen između ostalog kao komandant gore na Igmanu, i kada se pojavljuje Mato Šarlija, ja dobijam zadatak da idem u Kostajnicu, da vidim o kome se radi, šta se to radi. I kad se sastane sa njim, on meni pokazuje papir na kome stoji da ga je ovlastio predsjednik Izetbegović da on ide sa snagama svojim da oslobodi Sarajevo. Ja u Kostajnici se sretnem sa njim. On oko sebe samo ima jednu grupu hostaplera i ništa više. Razgovaram i kažem, gdje ti je ta vojska s kojom ti je ovdje? Ja ću preuzeti komandu, ja ću preuzeti ovo. A koju? Da preuzmeš našu vojsku? To ne dolazi u obzir, jer ja tu komandu. Ako imaš vojsku i ako si jači sa svojom vojskom, ti, ja ću se počiniti tebi i tvojoj komandi i idemo za deblokadu Sarajeva. Ako si slabiji od mene, onda ćeš ti dobiti zadatak da idemo u deblokadu Sarajeva. Jednom tako sastane, drugi put i više nikad se ja nisam sastao, jer vidim da ništa on od toga nema. Šta je bila njihova namjera? I on je to pokušao, pa imamo primjer u Jablanici, gdje on piše svojom naredbu, mijenja komandanta teritorijalne odbrane u Jablanici, postavlja on svog čovjeka. Mi to odmah normalno zabranimo i ne dozvolimo. Ali to su takve ima, znači u arhivi ima tih dokumenta koje on piše i tako dalje. Znači, to su ti momenti koji prvo pokušavaju na taj način, a onda, posle kad to nije pomoglo, onda kreću i u otvorenu oružanu agresiju u Hercegovini, počeo od prozora, pa onda na mučki način znamo kako su ona dva bataljuna, bošnjačka ili muslimanska, i iz Čapljine i iz Stoca, pokupili i odveli u ropstvo i onda otvoreno krenuli u napad u dolini Hercegovine i na Konjići, na Jablanicu i na Mostar. Znamo kako se proveli. Nije nam bilo lako, nama koji smo se branili na tom prostoru, jer sa jedne strane imali smo vojsku Republike Srpske, koja je neposredno, recimo, iznad Mostara, sva ona brda, znači, posjednuta. S druge strane, opet po brdima imamo sad HVO i hrvatsku vojsku. Narod koji je ono malo snaga u armiji, znači od Blagaja i u onom dijelu starog grada Mostara, sabijena. Posebno je to karakteristično onaj prvi period, najteži period, od 9. maja kada su oni baš napali Mostar, pa do 26. juna, mislim, kada je, se ne može da trpi taj teror, kada je sve u blokadi, kada je moralo da se otvori obruč, kada imamo napad na sjeverni logor, kada gine komandant mostarske brigade Hujka, ali oslobađamo sjeverni logor u toj aktivnosti i kompletno bijelo polje. I na taj način, bar preko Prenja, deblokiramo Mostar, odnosno taj južni dio Hercegovine. To je jedna od vrlo značajnih bitki, pored one što sam pomenuo u Podvaležu protiv Vojske Republike Srpske. Druge karakteristične bitke, to su bitke oko Konjica i Jablanice, gdje se uspjelo da se slomi snaga HVO i hrvatske vojske koja je podržavala i na prostoru Konjica i na prostoru Jablanice. Tako da smo u Konjicu imali da je ostao samo jedan mali broj snaga HVO u ona tri sela
Turija, Zasljivlje, Zabrđe i iz Jablanice praktično su posle protjerani skoro sa svih prostora. Ostalo je znači dio Jablanice, ono malo nešto prema prozoru, gore Slatina i onaj dio znači, koje su oni još držali. Uglavnom, rezultat tih sukoba sa HVO i s Hrvatskom vojskom je praktično iz dana u dan prelazio u našu korist i ne samo eto, u Četnom korpusu, nego i na drugim prostorima, posebno u Srednjoj Bosni, da bi konačno, znači krajem 1993. godine, Tuđman sa svojim rukovodstvom shvatio da ne može ostvariti svoj cilj koji je zamislio i pod pritiskom i nagovorom Sjedinjenih Američkih Država prihvatio Vašingtonski sporazum. Kad se tiče daljih borbenih dejstava, nama je sad bilo olakšano u Četnom korpusu, jer smo sad imali bar jednog neprijatelja manje, koji, iako je pristao da će sad zajedno boriti se s nama protiv vojske Republike Srpske, znači od Vašingtonskog sporazuma koji je bio u martu, ili februaru, ajde, u martu je stupio na snagu, oni tek stupaju u borbu zajedno sa njima posle Kupreške operacije. Znači, punih 7-8 mjeseci su apstinirali, nisu htjeli da će reći u otvorenu borbu, a to sve zbog dogovora između Bobana i Karadžića. U tim borbama posle Četni korpus učestvuje i na svom prostoru u svojoj zoni, a učestvuje i u zoni drugih korpusa gdje daje svoj doprinos u slamanju agresora i oslobađanju Bosne i Hercegovine, odnosno odbrane. Generale, kako gledate na hapšenja oficira Armije Republike Bosne i Hercegovine koja se dešavaju uglavnom van, izvan Bosne, s nekim zapadnim zemljama i onda se to interpretira, odnosno to je pod pritiskom, odnosno pod nekakvim optužnicama koje dolaze iz Srbije, pa imali smo i hapšenje Divjaka i koliko je godinu dana, Haman i Nasera Orića i Ganić, prijetnje drugim. Ganića, ja, on nije bio oficir, ali eto, iz policije. Iz vrhovne komande. Da, iz vrhovne komande. Da. I danas je vjerovatno nesigurnost svih oficira da sa zemljom idu na zapad. Ne znaju šta ih čeka. Evo, vi ste pomenuli da sam ja i predsjednik Udruženja zaštite tekovina borbe za Bosnu i Hercegovinu. Mi tom pitanju itekako posvećujemo pažnju i prošle godine, negdje u proljećni dio doba, smo imali jedan okrugli sto na temu, pošto je karakteristično da je obaveza i čast braniti Bosnu i Hercegovinu, između ostalog smo problematizirali i pitanja vezana za ta dešavanja, za zločine i za odgovornost za zločine. Gdje je potencirano, ovo navodim, da je agresor jedan i drugi u svom planu, u planiranju imao nameru da počini zločine. Jer u svojim s tim nakanama za podjelu Bosne i Hercegovine bilo je da muslimane, bošnjake, sa prostora koje oni smatraju da je to njihovo, protjeraju, pobiju ili ostave samo mali dio, maksimalno do 5% koji neće činiti nikakvu smetnju u daljem djelovanju na tim prostorima. I to su oni ostvarili. Pogledajmo mi prostor Republike Srpske. Da nije bilo ovog povratka, manji je procenat bio od 5%. Ostalo je te u Banja Luci, te ovdje, ovdje, ali to je vrlo mali procenat. E sad, kroz povratak mi imamo sa otprilike negdje 10-12% da imamo Bošnjaka, recimo u Republici Srpskoj i tako dalje. Slično je to i na ovim prostorima, znači u okviru koje je okupirala Hrvatska vojska, odnosno HVO. I počinili su stvarno velike zločine, zločine velikih razmjera, pa evo, znači znamo i da je Međunarodni sud potvrdio da je u Srebrenici se desio genocid. Znači, planirali su zločine. Njihove vođe ili rukovodstva su naređivale da se zločin izvrši, a to zato postoje dokazi, i posle toga taj zločin pokušavali da prikriju na razne načine i tako dalje. I kad pogledamo znači, namjeru, naređivanje i sve to što su uradili,
sa jedne strane, i kad pogledamo, kažemo da je bilo zločina i od strane naše armije ili naših snaga, ali da su to bili pojedinačni, eventualno negdje grupni zločini, reakcija pojedinca. Znači, nema namjere, nema plana, nema naređenja, bilo za koji zločin. Međutim, šta hoće, znači, agresori na Bosnu i Hercegovini i jedni i drugi? Hoće da to izjednače. I hoće, i oni stalo to potenciraju. Da nije bila agresija, da je bio građanski rat, a onda kad se radi o zločinima, kad je zločine su pravili svi. Međutim, mi na tom okruglom stolu, i uopšte to imamo, izdali smo i brošuru, govorimo, znači, da nije isto. Još jedno napominje, planirati, narediti, izvršiti zločin, i to zločin velikih razmjera, uključujući i genocid, i pojedinačni zločin i tako dalje. Znači, to moramo stalno potencirati i ne dati da se to izjednači. Između ostalog, ovo udruženje koje vodim na tome stalno insistira, pokazuje kroz knjige, kroz brošure, okrugle stolove, da se to zabilježi i da to ostaje. I sada, oni su na razne načine pokušali da izmišljaju, da nagomilavaju, da kroz te prijave, kako to oni kažu, krivične, za zločine, za ovo, toliko ljude oblate da to nema veze sa istinom. I to je sve bilo i u Hagu. I tribunal u Hagu je pod pritiskom. Jedan dio naših ljudi i procesuirao, ali kad se pogleda zašto su ti naši ljudi gore presuđeni i zašto su okrivljeni, to je stvarno smiješno. U poređenju za ono zašto su optuženi, zašto su okrivljeni ili presuđeni rukovodioci Vojske Republike Srpske, Srbije, rukovodioci Srbije, Republike Srpske, Hrvatske i tako dalje. Mnogi bi još bili više da nisu pomrli, od Franje Tuđmana preko Šuška, Bobana preko Bobetka i tako dalje. Svi bi oni tu zaglavili, kao što su zaglavili i ovi da, hrvatska ova grupa iz Hercegovine na čelu sa Prlićem. Kada su vidjeli da u Hagu, normalno ipak taj sud koliko toliko daje, i naši nekad kažu da je pristrasan, da neće uspjeti izjednačiti tu krivnju, i kad se poredi tamo hiljade godina zatvora na koliko su osuđeni ovi iz Srbije i Republike Srpske i nešto manje ovi iz Hrvatske i HVO-a i minorne kazne oni koji su tamo presuđeni u Hagu od naših, ne znam, Delić 2,5 godine, Hadži Hasanović 3,5, Kubura 2, Orić oslobođen, Sefer oslobođen i većina oslobođeni, onda oni pristupaju jednom novom metodu, a to je sad, kako kažu, pošto neće to Međunarodni sud, pošto to neće sud u Bosni i Hercegovini, mi ćemo sad na osnovu nekih svojih pravila da to mi napravimo i da mi možemo preko Interpola da hapsimo te ljude i da ih sudimo u Srbiji. Međutim, pokazalo se da im i to ne uspjeva, jer ipak međunarodna zajednica, međunarodni sudovi ili sudovi pojedinih zemalja, koji eto i prihvate da te ljude privedu pritvore poput Ganića, pa Divjaka, pa Orića i tako dalje, ustanovi se da nema te odgovornosti za koju oni ili koju im oni pripisuju i da se ti ljudi oslobađaju. Činit će oni to i sve u cilju da opravdaju agresiju na Bosnu i Hercegovinu, da opravdaju zločin koji su počinili, stalno propagirajući kako je srpski, odnosno hrvatski narod bio ugrožen u Bosnu i Hercegovinu i da su oni tobože morali ići u Bosnu i Hercegovinu da taj narod odbrani. Dovoljno im je ta priča koja se dešava. Pa, to oni rade, to je njihov sistem. Zašto mi nemamo adekvatan odgovor na to? Imamo i mi tužilaštvo. Zašto? Pa imamo ili jednostavno se ne želi koristiti metodologija koju koriste oni?
E sad, to, koja to je sistem, to, je li... To je to, ovaj, praktično drugo, pokušavamo da budemo koliko toliko, da kažem, ovaj, razumni, odnosno da poštujemo međunarodne te i sudove i pravdu, da se ne upuštamo u nešto što nije u skladu sa međunarodnim propisima, zakonima i tako dalje. To je naša strana uvijek radila, ja vjerujem da će raditi i dalje tako, iako eto, mnogi su i nezadovoljni zbog toga što mi ne idemo istom mjerom, ali mislim da to ne stoji za nas ili za naš mentalitet ne stoji da mi djelujemo na takav način kao što oni djeluju. Pomenuli ste vaše udruženje. Da li ste vi podržali ovaj pokušaj revizije tužbe BiH protiv Srbije? Malo mi je ovaj... Neki su možda primijetili, neki nisu. I moju ličnost i moje ime. Da sam čak i učestvovao u tom timu. Znači, od rukovodijaca iz naših oružanih snaga, jedan u toj grupi sam bio ja, odnosno ispred oružanih snaga. I normalno da sam nastojao da doprinesem svojim stručnim znanjem iz te vojne oblasti da pomognem onima koji su radili na pripremi revizije te tužbe protiv Srbije. I da sam normalno za tako nešto. Jer je istina da je Srbija odgovorna za agresiju na Bosnu i Hercegovinu, da je ona planirala i da je rukovodila agresijom u Bosni i Hercegovini, da je rukovodila i vojskom Republike Srpske. To smo mi tamo kroz dokumenta, kroz zvanične akte, kroz ono do čega smo došli i prezentirali, međutim, eto, do toga nije došlo. Sud je iskoristio tu i najmanju mogućnost da to odbije, jer niti međunarodnoj zajednici ne ide u prilog da se Srbija osudi za genocid, odnosno da se proglasi agresorom, jer je onda pitanje zašto međunarodna zajednica nije stala u zaštitu jedne slobodne, nezavisne države koja je žrtva agresije. Da, bilo je... O tome se da dosta govoriti, obzirom da sam učestvovao u tome, o tome postoje dokazi koliko i kako je Srbija i srpsko rukovodstvo rukovodilo i komandovalo agresijom na Bosnu i Hercegovinu. Kroz i učešće snaga iz Srbije, pripadnika, znači, razno raznih struktura, formacija i vojske i ministarstva unutarnjih poslova i da je direktor rukovodilo i komandovalo preko Ratka Mladića, koji je istovremeno, vidite, karakteristično, istovremeno je na funkciji načelnika glavnog štaba Vojske Republike Srpske i istovremeno je na funkciji komandanta 30. kadrovskog centra generalštaba Srbije. Istovremeno. Znači, dvije funkcije komandne, što u sistemu rukovođenja i komandovanja nigdje ne postoji, da jedan čovjek može biti na dvije funkcije, ali to kod njih može, a sve u cilju da opravdaju i da mogu neposredno rukovoditi agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Zato postoje papiri, postoje dokumenti. Koji su to još papiri do kojih ste vi došli? Da sad o njima ne govorimo. Može nešto što se može reći? Ima, recimo, primjer radi kad se dešavaju zlodjela u Srebrenici. Znamo da je napad na Srebrenicu počeo 6. jula. 7. jula je Mladić kod Miloševića u Beogradu. Šta će tamo nego da dobije instrukcije? Kada je završena okupacija Srebrenice ili zauzeta Srebrenica od strane Vojske Republike Srpske, to je 11. jel? Već sljedeći dan Mladić je u Beogradu kod Miloševića. U 4 oka. Šta su razgovarali, ne znam, ali sigurno nisu o miru u Bosni i Hercegovini. Da. Ima toga da ovaj, stvarno u tim dokumentima kad tad to će se, stvari to ima, prema tome to se može koristiti i to će sigurno se koristiti u dalje rad. General Plutek, hvala vam u razgovoru. Hvala.
Cijeni gledatelji, bilo je još jedno izdanje emisije Sasvim iskreno. Govorili smo o armiji Republike Bosne i Hercegovine. Budite ponosni armiji Republike Bosne i Hercegovine. Budite ponosni našim generalima. Poštujte borce armije Republike Bosne i Hercegovine. Ostanite s programom TV Ima.